U kafim prostorima danas stanuje muzika. Naša najpoznatija i najposećenija koncertna dvorana u Kolarčevoj zadužbini poslednji put je renovirana 1978. godine. Scena Narodnog pozorišta suviše je mala za tri obimna ansambla, pozorišta, opere i baleta. A velika dvorana centra Sava, zamišljena pre svega kao kongresni prostor, nije pogodna za izvođenje klasične muzike. Zanimljivo je, mada za nas ne i neobično, da se koncerti sve češće održavaju u alternativnim prostorima poput Mixer House-a, dok je po mišljenju mnogih umetnika akustički izvanredna dvorana Doma sindikata danas gotovo potpuno zapostavljena i lišena muzičkih sadržaja. Spekulacije o preseljenju Studentskog kulturnog centra u prostorije Doma kulture Studentski grad čine sudbinu kultne sale pod korinskim stubovima nedopustivo neizvesnom, dok je stogodišnji san o izgradnji opere i dalje na nivou priča i predloga, što Beograd i u 21. veku čini jedinom evropskom prestonicom bez operskog zdanja. Kao usamljena pozitivna vest, izdvaja se jedino aktuelna inicijativa za izgradnju zgrade Beogradske filharmonije. Arhitektonski konkurs nedavno je završen, a blok 13 na Novom Beogradu trebalo bi da postane nova adresa klasične muzike.